U Univerzitetskom kliničkom centru Republike Srpske narednih dana boravit će 9 eminentnih stručnjaka iz Srbije koji će zajedno sa ovdašnjim ljekarima izvesti složene operativne zahvate. Imajući u vidu činjenicu da je opredeljenje UKC-a konstantno ulaganje u znanje zaposlenih, ugledni ljekari će i ovu posjetu iskoristiti da edukuju domaći kadar u različitim oblastima medicine, ističu iz ove zdravstvene ustanove. Današnja posjeta eminentnih svjetskih stručnjaka u našem kliničkom centru je na prvom mjestu edukativna, jer oni danas uče naše ljekare, a na drugom radna, operišu naše pacijente i pregledaju naše pacijente. I ono čime sam presrećan i zadovoljan jeste da njihovi komentari na rad naših ljekara su više nego pozitivni, na uslove naših pacijenata i na naše hiruške sale. Ja vam obećavam kao direktor ove ustanove da ćemo dati sve od sebe, da edukujemo naš kadar, da unaprijedimo zdravlje stanovnika Republike Srpske, što nam je i na prvom mjestu i zadatak. Gostujući ljekari koji kolegama u UKC-u Republike Srpske prenose znanja, kažu da sa radošću dolaze u Banja Luku da podijele svoja iskustva sa mlađim kolegama. Danas sam operisao dva bolesnika i kolege koji su sa mnom su veoma zadovoljni i napreduju, a u ovom trenutku mogu da kažem da postoji izuzetan napredak kada je u pitanju Banja Luka, zdravstveni sistem, uslovi rada, napredak u stručnim, naučnim i svakom drugom pogledu. U klinički centar u Banja Luci dolazim već 6 godina i ovdje radimo najkomplikovanije operacije što se tiče neurohirurgije. Počeli smo u starom centru, a imali smo sreću da pređemo u ovaj objekat koji je vrhunski opremljen, sa uslovima koji ne zaostaju ni za jednim svjetskim centrom. Mogu da vam kažem da radimo oko 200 neurohiruških najtežih operacija ovdje godišnje i u 105 neurohirurga specijalista i 3 mlada na specijalizaciji učestvuju u tim operacijama i ja se nadam da će jednog dana da nas prevaziću. Pored toga što ljekari UKC-a idu na edukacije u regionalne i evropske centre i ljekari iz drugih država okruženja dolaze na usavršavanje u ovu zdravstvenu ustanovu. Kažu da su prijatno iznenađeni uslovima rada koji su, kako ocjenjuju, na svjetskom nivou. Ovdje smo došli s jednim ciljem, dakle u Splitu razvijamo rekonstrukcijsku urologiju, čime se bavi zapravo docent Kojović, i ovdje smo radili danas jednu operaciju rekonstrukcije mokraćne cijevi sa sluznicom usne šupljine. Operacija je izvedena savršeno, mogu samo pohvaliti i nastavite tako i dalje. Prednosti regionalne saradnje najviše će osjetiti pacijenti koji su zbog prirode bolesti i izvođenja najkomplikovanijih hirurških intervencija dugo godina morali odlaziti u Srbiju.